Ti gledaš Studomat TV, tvoj vodič kroz studentski život. Za Studomat TV govori Nihad Uk, premijer kantona Sarajevo. Apsolutno, dakle, zadovoljstvo mi je da smo u relativno kratkom roku ove vlade uspjeli da iznesemo ova dva projekta koji su na ponos svih nas. Resorni ministar saobraćaja Adnan Šteta je veliku ulogu imao u ovom dijelu i ponosno mogu da kažem da smo jedan od rijetkih glavnih gradova regiona koji imaju besplatan saobraćaj za studente i ne samo za studente, već i za đake, a od nove godine na moju jednu inicijativu uveli smo noćni saobraćaj u kantonu Sarajevo, što pokazuje da vraćamo obrise ovom gradu, ovom kantonu, jedne metropole. Dakle, teško je živjeti u gradu i nazivati tom gradom, glavnim gradom, da nemate tih odlika koje imaju drugi gradovi Evrope ili regiona i jedna od tih mana, odnosno nečega nedostataka koje kanton Sarajevo imao jeste taj noćni prijevoz. Mi danas možemo govoriti o noćnom prijevozu ne samo za mlade osobe i za studente, već govorimo za cijelokupnu populaciju i za turiste koji dolaze. S jedne strane i s druge strane noćni prijevoz i sa sigurnosnog aspekta, dakle sa aspekta saobraćaja, jeste dodatno olakšava pristup osobama koji navečer izađu i pod alkoholiziranom stanju moraju sjesti u auto, već imaju gradski prijevoz koji mogu da koristi i na taj način radimo i na sigurnosti svih naših građana. Tako da je to, recimo, jedna naša inicijativa koja ima višenamjensko djelovanje, vraća kvalitet života, omogućava radnicima koji rade u noćnim satima da se vrate od kuće do svog doma, a i ovu sigurnosnu stranu ne smijemo zaboraviti ove inicijative. Pa to za studente znači da će imati kvalitetnije resurse za njihovu edukaciju. Do sad je bila praksa da se ulaže u univerzitet, međutim svaki fakultet je postojao i ostao ostrvo zasebno. Dakle, kupe neku mašinu koja može da se koristi i na drugim članicama UNSE, međutim ne postoji tog jasnog registra. Mi smo odlučili zajedno sa rektorom Škrijeljem, profesorom doktorom Škrijeljem, da centraliziramo pristup, prvo da znamo šta imamo na jednom mjestu od naučno-istraživačkih opreme i materijala, a s druge strane da omogućimo ne samo profesorima, već i studentima drugih fakulteta da koriste to. Tako da nismo mi veliki grad, nismo veliki, recimo, ni univerzitet u poređenju sa drugim evropskim i svjetskim univerzitetima, da možemo na taj način da funkcionišemo, da kažemo, ne znam, PMF kupi sebi neki uređaj, koristi ga isključivo PMF, a isti ta uređaj je potreban da se koristi, ne znam, na građevinskom fakultetu, oni trebaju sebi da kupi. Mislim da jedinice UNSE, dakle, univerziteta u Sarajevu moraju da surađuju, a ovo je jedna odlična platforma koja će omogućiti uvid svim profesorima, svim članovima UNSE-a, naravno i studentima, kako mogu da svrsishodnije koriste to. A da ne govorimo o financijskom efektu koji za ponos, dakle, da tim sporazumom se obavežemo toliko novca da između ostalog, pored svih obaveza koje imamo prema UNSI, prema svim sredstvima koja ulažemo u UNSU, dakle to je jedna investicija, ja ne bih nikada rekao da je to transfer novca, nego investicija u našu državu, u naš kanton, želimo i na ovaj način da doprinesemo. Pa zadnje 2, možda i 3 godine kanton Sarajevo izdvaja za javnu ustanovu studentski centar velika sredstva u odnosu na protekle godine. Dakle, trebaju svi studenti i javnost imati određeno razumijevanje u kojoj fazi smo mi zatekli tu ustanovu. Dakle, ta ustanova ima u ovom trenutku prekobrojne radnike, mi isplaćujemo tužbe koje su nastale iz 2008. i 2012. godine. Nedavno smo transversali novac prema studentskom centru kako bi otplatili
kamate, odnosno kako bi otplatili svoj porezki dug, a da im porezka uprava otplati kamate, tako da smo zatekli tu ustanovu u jako zapuštenom stanju. I to se preslikava i na uslove i na servis koji oni pružaju studentima koji su korisnici prostora i kuhinja i kantina i samog smještajnog kapaciteta. Dakle, mi ćemo nastaviti ulagati. Koliko će to brzo biti, dakle, ne mogu da licitiram, ali sigurno aspekt studentskog života u studentskom centrima je jako bitan i prioritet koji smo pokazali protekle godine kroz izdvajanje. Znam da se desila situacija sa kuhinjom i mislim da je pretendenciozno rečeno i odnosno uslikano da se radi o nekom žoharu. Nije, mislim da je bio pauk, ali ne amnestira uslove u kojima žive i u kojima se hrane naši studenti, uglavnom koji dođu kao gosti. I mi smo onako poznati kao Bosanci i Hercegovci, kao dobri domaćini i naše domaćinstvo prema studentima koji dolaze iz drugih gradova Bosne i Hercegovine i van Bosne i Hercegovine pokazuje naše domaćinstvo u studentskim domovima i mi stvarno zaista želimo da to dignemo na veći i kapacitet i da veći kvalitet pružimo tim osobama. To su dva paralelna procesa. Jedna je rekonstrukcija poslovanja studentskog centra i vraćanje svih onih stvari, dugova što smo zatekli, a paralelno s time radimo na podizanju kvalitete same usluge. Dakle, Kanton Sarajevo u ovom trenutku nije podržao, ali u narednih par mjeseci ćemo napraviti jedan ozbiljan program kako bi sve te studente ostavili da rade na našim univerzitetima i da zlatni studenti imaju posao, dakle, na našim višeškolskim ustanovama, dakle, da ostanu u sistemu. Koliko će njih htjeti da bude i koliko je konkurentno to ćemo tek vidjeti po osnovu javnog poziva, ali jednu praksu koja je bila prije 2-3 godine, dakle, kada su primljeni za asistente, mi ćemo nastaviti. Pokazala se zaista učinkovitom s obzirom da ti ljudi, dakle, to je najbolje što je ta generacija dala i može najviše da pruži našem kantonu, našoj državi. Moramo im ostaviti mogućnost da svoj hljeb zarađuju na univerzitetu s jedne strane, a sigurno će nam se revanširati s druge strane tako što će intelektualnim radom na fakultetima pružiti unapređenje našeg kantona, gdje će osnovati svoje porodice, plaćati poreze i tako dalje. Tako da ja mislim da je to jedna ozbiljna simbioza gdje mi ulažemo u taj kadar, a kasnije benefite te ulaganja će biti višestruki za cjelokupno društvo. Neću samo da govorim s aspekta kantona Sarajeva. Dakle, to je jedan ozbiljan projekat na kojoj je prethodna vlada započela. Ja se iskreno nadam da će ova vlada vrlo vjerovatno neće zatvoriti cjelokupni projekat, ali da uradimo 2 faze od 3 koliko je predviđeno, bili bi prezadovoljni i presretni. Radi se o generacijskom projektu za Bosnu i Hercegovinu, ne samo za naš glavni grad. Mi na taj način ćemo napraviti jedno moderno mjesto na jednom mjestu gdje će naši studenti imati savršene uslove za studiranje, gdje ćemo moći da privučemo zbog tog infrastrukturalnog aspekta studente regija, što da ne i Evrope i svijeta. Napravit ćemo jednu urbanu transformaciju našeg grada gdje u ovom trenutku imamo ruševne objekte na tom dijelu, tako da niz je aspekata kojima se ovaj univerzitetski kampus koji je planiran će doprinijeti. Mi očekujemo dakle u januaru, odnosno početkom februara, da će vlada kantona Sarajevo proglasiti od interesa prostor kampusa, što će otvoriti i ubrzati procedure dobivanja drugih saglasnosti, građevinskih dozvola i tako dalje. I pristupe međunarodnim fondovima za finansiranje, bilo iz kreditnog, bilo iz grantovskih sredstava, s obzirom da
postoji i u jednom trenutku su postojali interesantni osobe odnosno fondovi koji su bili iskazali svoje interesovanje da finansiraju ovaj projekat. Tako da ove godine stvaramo preduslove sa administrativnog aspekta za gradnju, a onda očekujem i prvu, drugu i treću fazu koja je završna za izgradnju ovog, dakle, zaista jednog velikog projekta i sa financijskog aspekta i sa aspekta vremena trajanja i sa aspekta onih svih benefita koje sam malo čas nabrajao, a koje svi rado očekujemo. Dakle, 18 mjeseci je rok za završetak projekta od trenutka postavljanja kamena temeljca. To se desilo nekad na ljeto, čini mi se august ili septembar prošle godine, tako da evo, očekujemo početkom iduće godine, dakle, da se građevinski radovi na ovom objektu završe i mislim da je to prva klica onoga što želimo od kampusa cjelokupnog da napravimo. Ulaganje u obrazovanje, u ovom slučaju jednu univerzitetsku biblioteku, je na ponos svih nas i šteta što se čekalo već desetljeće da se započne sa ovim projektom, ali evo, gdje je stvarno postojala volja i gdje je bila ozbiljna predanost za realizaciju i tih administrativnih, građevinskih pretpostavki koje su kočile ovaj projekat, desilo se i mi ćemo biti najsretniji za, ne želeći licitirati tačno koji je mjesec, ali dakle 18 mjeseci od kamena temeljca, dakle početkom iduće godine bi mi trebali u kampusu imati biblioteku. Ja sam, apsolutno, dakle radi se o jednom ozbiljnom procesu koji je dvosmjeran i meni je drago da imamo tu dvosmjernu komunikaciju između univerziteta na čelu sa profesorom doktorom Rifetom Škreljom i mislim da, s obzirom da kreću proces izbora novog rukovodstva univerziteta, dekana, prodekana i tako, odnosno rektora i prorektora, da će se ovaj intenzitet saradnje koju sam imao lično ja i koji je imao moj prethodni Edin Forto držati na tom nivou, a zašto ne unaprijediti, s obzirom da uvijek ima prostor da se unaprijedi. Mi kao financijska podrška za rad univerziteta pokušavamo da odgovorimo svim njihovim upitima, a s druge strane stvarno šta god smo tražili od univerziteta da bude dvosmjerna komunikacija, evo konkretno u ovom slučaju zaposlenje ovih 150 budućih asistenata, naših zlatnih znački, pokazuje da osjete da posao koji radimo zajednički i mislim da je to recept za dobar uspjeh na budućem projektu, malo čas kojem smo razgovarali, to je u kampusu univerziteta, koji može biti izgrađen isključivo ukoliko postoji sinergija između kantona, između univerziteta i s druge strane lokalne zajednice, u ovom slučaju općine Novo Sarajevo. Do sada smo sa načelnikom Tanovićem imali odličnu komunikaciju po tom pitanju i ne vidim razloga zašto se neće nastaviti. Tako da ta sinergija nivoa vlasti, ukoliko nešto želimo da napravimo, mora postojati, jer gdje god je neki projekat, ne govorimo o slučaju visokog obrazovanja, nego govorimo o komunalnom, saobraćaju, o zdravstvu, gdje god ne postoji dobra komunikacija između organa uprave, ti projekti se ne mogu realizovati. U ovom slučaju zaista bilo bi sa moje strane nepošteno da kažem da ne funkcionišemo dobro, čak naprotiv visok stepen, ocijenio bi sa jednim visokim stepenom saradnje ova dva nivoa vlasti, u ovom slučaju vlade kantona Sarajevo i univerziteta, bez obzira što načelno univerzitet treba da bude neovisan i tako dalje, i stvarno jeste neovisan u donošenju odluka s aspekta akademske zajednice. Niz zajedničkih projekata ukazuje da je ta saradnja jako bitna i u ovom slučaju uspješna. Dakle, evo, možda na prvu ne bi mogao da generalno povežem neku stvar koju nismo akcentirali kroz sami razgovor. Pokušavam da se sjetim nekih stvari da smo nešto propustili,
ali razvoj kulturnog i sportskog sadržaja koji imamo nevezano za studente u ovom slučaju sigurno će apsolutno doprinijeti i njihovom zadovoljstvu svih studenata u kantonu Sarajevo. Dakle, velike projekte započinjemo u kulturi gdje želimo da kultura živi u kantonu Sarajevo 365 dana, a lično sa mog aspekta kada sam bio student, sigurno veliki broj populacije studenata konzumira tu kulturu i bit će dostupna svaki dan i ne samo u pozorištima ili u institucijama kulture. Mi želimo da izađemo izvan tih ustanova i kroz projekat Kultura na ulici, to smo već učinili. Sada želimo da taj projekat zaživi u čitavom kantonu. Dakle, prošla 2023. je imala određene projekte po svim općinama. Želimo da nastavimo i da taj projekat zaživi veći broj dana i veći broj kulturnog sadržaja. S aspekta studentskog života, dakle, i ove godine, dakle, povećavamo fond za naučno-istraživački rad koji se direktno ne veže za studente, ali za buduće naučnike, dakle, bit će veći iznos na raspolaganju za naučno-istraživački rad. Od 2023. razdvojili smo pozive za mlade naučne radnike akademske i s druge strane za već afirmisane, jer je teško očekivati da neka mlada osoba može proći na pozivu gdje imate nekog profesora, doktora sa 20 godina radnog staža, sa svim svojim profesionalnim referencama, tako da ocijenili smo da treba razdvojiti i prvi uspjeh toga smo vidjeli prošle godine. Ove godine, baš danas na Vladi smo usvajali program utroška gdje smo povećali iznos za naučno-istraživački rad, tako da iz godine u godinu na taj način ulažemo u naše mlade osobe s jedne strane, naše naučnike s druge strane i sve te studente koji će jako brzo izaći iz svojih studentskih klupa i biti na raspolaganju svima nama na tržištu rada, tako da jedna s drugom ima poveznica, direktno se ne može reći da je vezana za studente. Tražite inspiraciju, motivaciju ili informaciju? Gledaj studomat.tv, čitaj studomat.ba i prati najzanimljivije intervjue. Ti gledaš Studomat TV, tvoj vodič kroz studentski život.